traži halala prije dana u kome neće koristiti ni dinar ni dirhem. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: ko je učinio nepravdu svome bratu po vjeri, u njegovoj časti ili bilo čemu drugom, neka od njega zatraži halala odmah danas, prije nego što dinari i dirhemi neće imati vrijednosti, to jest neće ih ni biti, nego ako bude imao dobrih dijela, njima će se naplatiti njegova nepravda, a ako ne bude imao dobrih dijela, onda će mu se dati od loših dijela oštećenog.